Nakon održanih izbora 21. juna, u Kruševcu su Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije i Jedinstvena Srbija, Pokret Kraljevine Srbije i Srpska narodna partija potpisale koalicioni sporazum po kome će ove stranke činiti skupštinsku većinu od 66 odbornika od ukupno 70 koliko ih je u lokalnom parlamentu, dok će 4 odbornika Pokreta Metla ostati u opoziciji. Po rečima Nenada Andrića, predsjednika gradskog odbora Srpske napredne stranke, ovaj sporazum je rezultat spremnosti da ispunimo u potpunosti volju naroda koji su iskazali na prošlim izborima. Današnji potpisani koalicioni sporazum je rezultat naše spremnosti da ispunimo u potpunosti volju naroda koji su iskazali na prošlim izborima. Današnja koalicija Srpske napredne stranke, Jedinstvene Srbije, Srpske socijalističke partije Srbije, POKS-a, Pokreta Kraljevina Srbija i Srpske narodne partije omogućava da ćemo u gradskom parlamentu imati 66 odbornika koji su sa voljom i spremni da rade u interesu naroda u narednom periodu unapređenja već postignutog i zajedničkih uspeha koje treba da postižemo. Što se Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije tiče, ove stranke su u prethodnih godina bile u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom u Kruševcu, te kako su istakli predsjednici gradskih odbora ovih stranaka, saradnja se nastavlja. Socijalistička partija Srbije je više od 8 godina u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom i trudili smo se u proteklom periodu da damo naš skromni doprinos razvoju Kruševca i razvoju Srbije. U tom pravcu ćemo nastaviti i u budućem periodu sve za dobrobit građana Kruševca, njegovog razvoja. Kao što vidimo, Kruševac je se mnogo promenio proteklih 7-8 godina. Računamo da će za naredne 4 godine naš grad da izgleda još lepši, privredno snažniji, za svakog našeg građanina bolji i bogatiji. Mi nastavljamo saradnju sa današnjim potpisivanjem koalicijnog sporazuma, nastavljamo saradnju koju smo imali u prethodnom periodu. Zaista zadovoljstvo nam je da nastavimo tu saradnju i da Kruševac dođe na mesto koje mu pripada, a to, kao što znamo, je prestoni grad. Sljedeća godina je posebno za nas značajna jer predstavlja 650 godina od postojanja našeg grada i zaista ćemo se potruditi da što je u našoj moći, moći Jedinstvene Srbije, a u skladu sa njenim programskim načelima, učinimo da naš grad bude lepši, bolji, prosperitetniji. Nove stranke u Skupštini grada Kruševca, koji su na izborima prešle cenzus i osvojile odborničke mandate, su Pokret Kraljevina Srbije i Srpska narodna partija. Pokret obnove Kraljevine Srbije je nova stranka u parlamentu, lokalnom parlamentu grada Kruševca i normalno je bilo očekivati da ćemo mi monarhisti da podržimo jedan dobar i kvalitetan rad u prethodnom periodu i da ćemo svoj maksimum u budućem periodu da gradski parlament što bolje i grad Kruševac bolje funkcioniše. Srpska narodna partija će u narednom periodu sa svojim snagama doprineti da razvoj grada bude brži i kvalitetniji. Imamo kvalitetne ljude koji će doprineti da to sve izgleda mnogo bolje u narednom periodu u saradnji sa našim koalicijskim partnerima. Da podsjetimo, na osnovu rezultata postignutih na lokalnim izborima najviše odborničkih mandata u Skupštini Kruševca pripalo je listi Aleksandar Vučić za našu decu, odnosno Srpskoj naprednoj stranci, 52 od ukupno 70 koliko je odbornika u Skupštini grada. Koalicija SPS Jedinstvena Srbija osvojila je 8 odborničkih mandata, lista za Kraljevinu Srbiju za Lazarev grad osvojila je 4 mandata koliko je pripalo i listi Metla, dok je Srpska narodna partija dobila 2 odbornika.